Čeko iza, pardon. E, gdje nas su mogli mišći? Thank you.
Da mi Balkanci to malo Izvolite, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, izvolite. Imamo lepe krve. Evite bre, cigari bre, šta ti da pozdravite, idete kući, jedete kuma danas. Danas je Đurđe dan, ima da jedete mesta. Kako je cigari? Hej. Yeah, I like that. Ako budem ženje, vidim. Ako budem ženje, vidim. Ja, ja, ja. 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 Ja,
Izvoli, cura, izvoli. Dva. Mm. To je tvoje. Pa da. Vidim ja da je puno. Možda ti je da nisi. Čekajte da vidim jel mi je puno. Ma, slobodno to daj. Izvoli, Jakru. Ja samo gledam. 3 evra. Ne. Možda dva. Ne, hvala. Vidi ove. Ima i crni. Ne, to žensko. Ja sam žensko, ali ne. Izvolite. Ostavi sigurno.